U čisto moje kuće da uzmi još drva. Ne, ne, ima drvo. Boga verujemo. To je prva tajna i ovaj praznik nam daje da
lice Svete Trojice, Gospod naš Isus Hristos, ovoplotio Duha Svetoga i Marije Djeve i uzeo ljudsku prirodu i postao čovek. I time nam je pokazao da mi verujemo u ličnost, da verujemo u lice, u drugo lice, da verujemo jednoga Boga u tri lica, ali se samo drugo lice Svete Trojice ovoplotilo, primilo telo koje su pomogli da opipamo, da vidimo kako se, kako on plače, kako se znoji, kako tuguje, kako pati, kako ima određene rane i kako se raduje za spasenje roda ljudskog. Današnji praznik zapravo, bogosluženo taj dan jeste zapravo već počeo, jako je Božić 7. januara, ali bogosluženo smo već ušli u Božić. I taj praznik nam govori da mi verujemo u Boga, ne da ima negde nešto, ili kada se nešto desi, nama racionalno ne objašnjamo pa kažemo ima neka sila. Ta sila da znamo jeste lice, jeste Bog, jeste ličnost, jeste Bogočovek, jeste sve čovek, Gospod naš Isus Hristos. I druga je tajna koja je nama veoma bitna i veoma značajna, zbog koje se Hristos ovoplotio i primio ljudsku prirodu, jeste ta da svako od nas može sebe da oboži, da oblagodati sebe duhovnim Božim energijama, da postane Sin Boži, da postane Svetitelj Boži, da postane mali Bog po blagodati. Svetitelje koje mi gotovo svako od nas slavi kao nekog od zaštitnika nisu ništa drugo, već mali bogovi, bogovi po blagodati. I kao što je Hristos sebe uveo u ovaj svet, data i nama takvu mogućnost da mi ako hoćemo po svojoj slobodnoj volji ili unosimo Gospoda Hrista u duše naše, u srca naša, u um naš, ili ga odgonimo. Primamo Gospoda našeg u srca naša vrlinom, molitvom, postom, dolaskom na bogosluženje, čineći dobra dela, a odgonimo ga strastima, gresima, neposlušnošću prema crkvi Božjoj, prema predanju crkvenom. Današnji praznik nam daje mogućnost da Gospoda našeg unesemo u srca naša, umove naše, to trebamo da činimo. Gospod naš je nama dao osnovno sredstvo za ostvarivanje toga osnovnog, jednog, bitnog cilja svakoga čoveka ovde na zemlji, a to je da sebe sjedini sa samim Gospodom. To osnovno sredstvo jeste crkva Božija. I moje srce je prepuno kada sam izašao malo pre napolje, da vidim više ljudi napolju nego ovde što su u crkvi. Prosto mi je žao što je naša crkva ovako skromna, a svakim danom gotovo i da nije. Žao mi je što svi ljudi nisu mogli da uđu, ali naša srca su velika i svako srce naše jeste hram Boži koji prima Gospoda našeg Isusa Hrista. Ove godine je naša lepa crkva Knjaževačka doživjela, kao što svake godine doživjevali, ove godine malo više posebnu obnovu na spoljašnjoj fasadi. Inicijacijom sveštenika ove crkvene opštine i pomoću opštine Knjaževac. Ali ono što mene posebno raduje jeste što smo ove godine mi kao crkvena opština počeli da imamo i veće priloge od nekoliko ljudi, od nekoliko porodica, pa su neki od njih priložili ove prelepi polijele i određene sasude i balje i mnoge druge preslave. Thank you.
vas da ti se prvo bogoslužbeno obratimo, da te zamolimo za milost, blago života, mir, da te zamolimo da oprosiš sve ono što učinismo. I još nešto smo došli večeras da ti kažemo. Rano jutros pošli smo u naše šume, one koje si nam ti dao i ti blagoslovio, šume predaka naših, i osjekli smo tamo ove badnjake. Nekada su preci naši, zaslijepljeni mnogoboštvom, klanjali se idolima, klanjali se i kamenju, i planinama, i jezerima, i vilama, i vilenjacima, vraćali, gatali, gledali iz utroba životinja, i onda smo, vidjeći svjetlo svog evanđelja, obasjali se tvojim krstom, tvojim rođenjem i vaskrsenjem, prišli tebi, Hriste, otvorili ti vrata naših domova, vrata naših srca, i samo tebi odlučili da slavu uznosimo, da nemamo drugih bogova osim tebe, da im se nećemo klanjati, da im nećemo služiti. I u taj spomen, spomen prelaska sa mnogoboštva, prelaska u hrišćanstvo, mi polažemo badnjake da ti pokažemo da smo raskrstili sa idolima i da se od ove noći klanjamo samo tebi, suncu pravde, bogomladencu Hristu. Nećemo, Gospode, da nas zamajavaju vračare i gatare, nećemo da se klanjamo kamenu i drvetu, nego samo tebi. Nećemo da služimo nikome drugom osim tebi, jednome Bogu, tri ličnosti. Nećemo da boravimo nigdje više osim u tvojoj svetoj crkvi. Nećemo da proslavljamo nikoga drugog osim tvojih svetitelja koji si ti nama podario i koji blagodat duha tvoga zaslužiše. Tvoji smo, Gospode, nemamo drugoga Boga. Tebe molimo, tebe slavimo i u tebe se nadamo. Onako kako smo se sastali danas ovdje, da ti iskažemo našu zahvalnost i našu molitvu, tako se nadamo i molimo te da se gledamo i u Carstvu Nebeskom, da zajedno sa svim svetiteljima roda našega u slavu tvoju služimo svete liturgije i da zajedno obitavamo u naručju tvome. Hriste, Bogomladenče, slava ti i hvala za sve. Mir Boži, Hristos se rodi! Hristos se rodi! Hristos se rodi! Piniano! Bravo! Pa niko normalno je niko borenega. Vasi! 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 Žmuri, Aleksandra! Pomeri se s Thank you.
Ko vladi? Ivan.